došli da zajedno proslavimo ovaj veliki praznik Vrbice. Sada će učenice sedmog razreda Jovana i Kristina Ivković otpevati pesmu Crven cvete. Ej, crven cvete, prerasla te trava. Pet godinica nisam tebe brala. Kosovo mi pile krilom suzu krije. Da doše te pitao me niko nije. A ja molim te zbog ponosa junaka, zbog slave srpskog roda, zbog sreće devojaka i Božijeg blagoslova, ti ne daj da ti odem bez krsta i bez slave, ti ne daj Vidovdane, da ime mi ne stane cvete moj. Kada se sva deca okrenu zvončićima, praznuje se kao jedan od najradosnijih crkvenih praznika, jer je na taj dan Isus oživao svog umrlog prijatelja Lazara. Lazar se bio veoma razboleo. Njegove sestre, Marta i Marija, odmah su poslale ljude da zovu Isusa, jer su verovale da ga Hristos može izlečiti. Odvedite me do Lazarevog groba. Podignite kamenu ploču. Oca, Sina, Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje i izbavi nas od zla. Amin. Lazare, izađi napolje. Sestrice moje. U sržnjenju trog, kada se javi, svakom na licu osmeh zablista. Danas je praznik, danas se slavi, dan vaskrsenja Isusa Hrista. Šarena jaja na stolu stoje, u ispletenoj korpi od vruća. Svako od nas će dobiti svoje, ostaće jedno naš čuvar kuća. Pozdravimo spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubav, vera, nada. Čovečanstvo neka celo Isusovo sledi delo, Hristos vaskrs, mir Boži neka vlada. Kao nekad otroci u svečanoj povorci, ka iknite mu svi u glas, Hriste Bože spasi nas. Put sa cvećem prospite i haline prostite, sad dolazi višnji car neba, zemlje gospodar. Ideš u finale, ajde, finale. Tebe mogam. Dobro, dobro. Bravo, daj go, bravo, bravo. Vraćaj, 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 vraćaj. Vraćaj, vraćaj, brže. Bravo, ma. Nema, treba se skače, neće da se hoda. Drži džak. Drži. Umorili ste! Ovaj možete bez igre. A, to vas je. Veći konje! Ovo je zaragani. Zaragani. Aj, Gina, Gina, Gina! Vraćaj, vraćaj! Lako jaja! Aj, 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 aj,
Ajde, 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 ima četiri! Pustan, te! Padne moje jaje! Tri, četiri, sad! Ajde, Andreja! Ajde, Andreja! Nemoj da pitaš!